U okviru četvrtog kola treće futsal ligi Istok, sinoć u hali Hej odigran gradski derbi između kluba malog futbala Pirot i futsal kluba Pirgos i bio je spektakularan. Posle mnogo preokreta rezultat 6-6. Po svemu viđenom, podela bodova je i najrealniji ishod. Šteta što je meč odigran bez publike, jer su igrači oba tima pokazali sjajan futsal. U prvih 15 minuta klub malog futbala Pirot za nijansu bolji. Poveli su golom Nikolića u 13. minutu, a već u narednom napadu Branislav Pešić je povisio na 2-0 golom kakav se retko viđa. Futsaleri Pirgosa uzvraćaju udarac i golovima Vasića i Vacića stižu do izjednačenja. Rezultatom 2-2 otišlo se i na odmor. U 26. minutu klub malog futbala Pirot opet vodi golom Luke Filipovića. Usledio je veliki preokret. Futsaleri Pirgosa do 35. minuta postižu 3 gola i vode sa 5-3. Strelci su bili Marko Pešić, Vasić i Kostić. Sa 2 gola u 37. i 38. minutu Nemanja Nikolić donosi izjednačenje klubu malog futbala Pirot. To nije bio kraj. U trenucima kada su bez golmana krenuli na sve ili ništa, Vacić postiže svoj drugi gol za vođstvo Pirgosa 6-5. I onda, bukvalno pred posljednjoj sekundi utakmice, Petrović igra rukom u golmanskom prostoru, a Simonov iz opravdano dosuđenog penala postavlja konačan rezultat, klub malog futbala Pirot, futsal klub Pirgos 6-6. Odlična je bila utakmica, sam početak je pokazao da će da bude, to je jedna dobra i kvalitetna utakmica. I realno, Remi je najrealniji rezultat, da. Imali smo i mi šanse, imali su oni, ali ipak tu su, mi smo drugari sa strane i sa sve, tako da... Bez najmanjeg incidenta, da. Zajedno igrate i veliki futbol. Da, bitno da nije bilo nikakvih incidenta. Dobro smo se istrčali svi, što je najbitnije. I tri gola, odlična tvoja partija. Da, hvala. Uz pomoć mojih saigrača, naravno. Tako je, sjajna utakmica za obje ekipe, mislim da je, hajde da kažemo, rezultat realan, nerešeno, sa dosta faulova. Mnogo preokreta. Mnogo preokreta, da, bila je sjajnih akcija, dobrih golova i istakao bi gol Branislava Pešića koji je fenomenalno pogodio, zaista prvoligaški gol, što se i retko viđa na, bar ovde na malom futbolu. I šta drugo da kažem? Sve je prošlo bez najmanjeg incidenta. Tako je, bez incidenta, mi smo svi drugari, to je. Znači, to takav stop sad, šta je tu je. Treba isteći da je meč protekao bez najmanjeg incidenta i igračima i trenerima oba tima treba odati priznanje zbog toga. U narednom kolu Pirgos dočekuju Pirotu ekipu Timoka iz Zaječara, a klub malog futbala Pirot gostuju u Vlasotincu ekipi Rosulje.